Najboljih igrača iz Tinsa proglašen je Sava Gardašević koji je na 9 utakmica postignuo 27 golova. Sjećate se, prošle godine proglašen je najboljih igrača iz Tinsa Puma Lige. Proglašen je član Ribnice Gardašević Sava koji je ovo priznanje dobio i prošle godine. Nadajmo se da će ovakvih talenata kakvi su Sava Gardašević. U nastavku emisije pogledajte priču o mladim fudbalerima budućnosti, o selekciji Pjetića, najboljih u Crnoj Gori koje vodi Slavko Vlahović. Sava Gardašević je najbolji strelac budućnosti. Koliko si golova postigao ove sezone? Postigao sam 40 golova, 27 u prvenstvu i 13 u kupu. Šta je tvoja glavna odlika u igri? Pa glavna moja odlika u igri je da postižem golovi i da namještam golovi. Ko je tvoj fudbalski uzor? Moj fudbalski uzor je moj djed Vojo Gardašević koji trenutno trenira u Africi. Sa 6 postignutih golova na 4 meča, Sava Gardašević iz budućnosti bio je najbolji strelac turnira. Najbolji strelac turnira, presrećan zbog toga, postigao sam 6 golova u 4 utakmice, finale je bilo strašno zanimljivo, igrali smo 1-1, postigao sam gol. Za najboljeg strelca proglašen član naše selekcije, Sava Gardašević. Pružio si odlične igre kao i tvoji saigrači tokom čitavog turnira. Dobio si titulu najboljeg strelca. Pa dobro, veoma sam presrećan zbog toga, a tome su zasluženi i moji saigrači koji su mi pomogli u tome. Opet po glasanju i predlozima trenera koji su dostavili ovdje svoje predloge, izabrat je igrač Ribnice Sava Gardašević. A ko je nešrtao mreže ovih mališana? I prvi strelac Gardašević iz budućnosti. U selekciji Pjetića, fudbalski klub Ribnica, bili su najbolji igrači na mapi. Hvala, stavljaj nešto nama.